Bane, obrati pažnju. Savo, gledaj ovam. Sada me svi dobro slušajte. Ruka. Ruka je uvek podignuta. I leva i desna strana. Jakša, kružno. Znači, kružno. Asimetrije nisu poželjne. To nikako. Svaki deo mora biti pokriven. Razumete? Momci, da li vam je sve jasno? Jasno. Da. Ko smo mi? Šampioni. Šta smo mi? Jači od straha. Kancer dojke ne bira pol. Mogu da obole i muškarci i žene. Ne čekajte znak upozorenja. Uradite samo pregled. Ako ne znate kako, pitajte naše delfine.